Kako je došlo do teške saobraćajne nesreće u kojoj je poginuo 48-godišnji Dragan Bulatović iz Danilovgrada, bit će utvrđeno tokom izviđaja. Prema nezvaničnim saznanjima, Bulatović je vozio Ford Focus danilovgradskih registracija iz pravca Cetinja ka Podgorici, kada je iz za sada neutvrđenih razloga izgubio kontrolu nad automobilom, prešao u lijevu traku i udario u stijenu pored puta. Nakon udara, Ford se prevrnuo i Bulatović je zadobio povrede od kojih je preminuo na licu mjesta. Tužilac vještak saobraćajne struke su odmah izašli na lice mjesta. Utvrđeno je da je jedno lice koje je upravljalo vozilom marke Ford smrtno stradalo. Dalje radnje u postupku ćemo preduzimati, uzet će se izjave od svjedoka, očevidaca. Vještak će dati svoj nalaz i mišljenje o uzroku ove saobraćajne nesreće. Kako je došlo do toga da Bulatović izgubi kontrolu nad vozilom, nije jedino što treba utvrditi. Naime, na mjestu nesreće zatekli smo i službeni Golf 5, registracija PGMN063, za čijim volanom je bio 33-godišnji NP. Prije dolaska naše ekipe sklonjene su tablice sa ovog vozila. Iako se za sada vjeruje da je vozač Golfa, da bi izbjegao sudar sa Fordom, udario u ivišnjak, postoji mogućnost da je i Golf možda učestvovao u udesu. Saobraćaj na putu Podgorica-Cetinje bio je u prekidu 2 sata.